Gdje ovdje, pogotovo mi, najvažniji političari, uvijek iznova reći vojska Republike Srpske, vojska slobode. Vojska nije počinila genocid i nije tačno da je genocid počinjen nad Bošnjacima u Srebrenici. Dajte još koju tu krivičnu prijavu da vidimo konačno na sudu šta to sve to znači. Ne možemo dozvoliti da nam našim generacijama to ostane kao teret. Jer srpski narod se nikada nije utjerao strahom da nešto ne smije da uradi. A ovo je strah. Kao propisano zakonom da ne smiješ reći. Kako ne smijemo reći? Koji genocid je počinjen u Srebrenici? Da, počinjen je ozbiljan zločin. Da taj zločin su odgovarali. I gotovo niko se ne potražuje, osim oni sa muslimanske strane. Kao što je Naser Orić i drugi koji su isti taj zločin činili nad Srbima, ali nikada nisu odgovarali. A svak ko je prošao kroz Srebrenicu, bio Srbin, tim godinama, naravno, odgovarao. Špekulacija da se tamo u 7 dana koncentrisalo stradanje, navodno 8000 ljudi, je lažno. Nijedna presuda toga Haškog tribunala koji se on pozivaju ne govori 8000, to je izmišljena cifra. Ponavljana bezbroj puta u medijima, pa ostala kao tako, ali ona je netočna. A u isto vrijeme na tom prostoru, odnosno nešto ranije, u periodu od 92. godine, na prostoru Srebrenice je ubijeno 3600 Srba. 3600 Srba. Prvo ubistvo koje se desilo tamo je bilo ubistvo srpskog poslanika u Skupštini Bosne i Hercegovine, Zakića, koji je bio moj kolega. To je bilo prvo ubistvo tamo. Ali, ostavimo to iza sebe. Ali jasno to recimo i ponovimo i ne dozvolimo da nam uteraju strah i da nam nametnu istinu koja ne postoji. Srpski narod nije genocidan, nije počinio genocid i vojska Republike Srpske nije počinila genocid. Tačka. A imate svoj sud pa stušite ako mislite da treba nešto da završite. Ne provociram nikog. Ali zar mislite da ćete samo zato što je neki nasljednik, potomak fašista, bio ovdje visoki predstavnik u liku Inska koji je donio taj zakon da mi sada treba da čitav naš život nacionalni svedemo na to da ćutimo i da se bojimo. Eto, ne bojimo se i ne ćutimo.